Italijanska kompanija Ferrero povukla je određeni broj i vrstu slatkiša iz Sjedinjenih Američkih Država, nekoliko evropskih zemalja, uključujući i Bosnu i Hercegovinu. Evropska unija istražuje jesu li povezani sa slučajevima salmonele, a belgijske zdravstvene vlasti naložile su italijanskoj konditorskoj grupi Ferrero da obustavi proizvodnju u svojoj fabrici u Belgiji. Potrošači su s razlogom zabrinuti i pitaju jesu li kontrole u BiH rigorozne, mogu li da vjeruju trgovcima i robi na polici. Gosti jutarnjeg programa su Slobodan Dojčinović, zamjenik direktora Agencije za bezbjednost hrane BiH i Slobodan Cvijanović, glavni republički inspektor za hranu. Gospodo, dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Sa kakvim informacijama raspolaže Agencija za bezbjednost hrane i da li vas Evropska agencija obavještava redovno o trenutnom procesu i nalazima? Agencija za bezbjednost hrane Bosne i Hercegovine u komunikaciji sa kolegama iz Evropske agencije za bezbjednost hrane i kolege su nas obavijestile da su pokrenule istragu zajedno sa kolegama iz Evropskog centra za kontrolu i prevenciju bolesti u ovom konkretnom slučaju. Prvi konkretni rezultati te istrage mi očekujemo, ako ne danas, znači u narednih već par dana bi trebali da imamo i prve rezultate te istrage, a naravno mi ćemo blagovremeno da obavijestimo javnost o samim tim rezultatima. Evo, vi ste već dijelom odgovorili na moje sljedeće pitanje, a ono jeste koje su vaše nadležnosti i obaveze u ovakvim i sličnim situacijama? Nadležnosti i obaveze Agencije za bezbjednost hrane su propisane zakonom o hrani. U konkretno ovakvim slučajevima, agencija ako ima saznanja ili dođe do informacija da je određena hrana predstavlja rizik za zdravlje potrošača, obavještava naravno nadležne organe i javnost o tome. Iskoristio bih priliku da upoznam našu javnost da je Agencija za bezbjednost hrane kontakt tačka ispred Bosne i Hercegovine za RAS sistem, odnosno za sistem brzog uzbunjivanja u opasnostima koje su vezane za hranu. Znači, to je jedna mreža organizacija, kompetentnih organizacija, čije su članice zemlje Evropske unije i treće zemlje. Kroz tu mrežu se razmjenjuju informacije o potencijalnim opasnostima i opasnostima vezano za hranu. Dobijene informacije agencija prosljeđuje inspektoratu Republike Srpske, Federalnoj upravi za inspekcijske poslove i Odjeljenju za inspekcijske poslove Brčko distrikta. Nakon što kolege inspektori poduzmu svoje mjere, o istim obavještava i agenciju, a agencija povratnom informacijom obavještava Evropsku komisiju i ostale članice te mreže. Znači, jedan jako dobar sistem, uspostavljen dobar sistem, da bi jednom pravovremenom informacijom, jednom koordinacijom omogućili kolegama na terenu, kolegama inspektora, da pravovremenom reakcijom smanje potencijalan rizik za zdravlje stanovništva. Sad ćemo mi da provjerimo kako je stanje na terenu, odnosno je li inspekcija pravovremeno reagovala. Gospodine Cvijanović, povučeni su proizvodi određenog serijskog broja. Dakle, koji su to potezi bili, odnosno šta je to što ste vi, kakav nalog ste vi dobili od agencije, odnosno Ferrera? U srijedu popodne, negdje pred kraj radnog vremena, stigla informacija iz Agencije za bezbjednost hrane u kojoj je faktički proslijeđena taj RAS sistem obavještenja, proslijeđena informacija o pojavi nebezbjedne hrane, Kinder proizvoda konkretno, od proizvođača Ferrero. Mi smo odmah u četvrtak ujutro reagovali i poslali smo nadležne inspektore, odnosno Republička inspekcija je krenula u distributivne centre ovlaštenog uvoznika, a obavještenje je proslijeđeno svim i republičkim i lokalnim inspektorima na terenu. Odmah u četvrtak i tokom petka već su počeli da pristižu izvještaje od strane lokalnih inspektora, a naravno i Republičke inspekcije, o rezultatima njihovog rada, odnosno već je iz šest opština već stigao izvještaj da su lokalni inspektori, u stvari inspektori u lokalnim zajednicama, da su izvršili povlačenje do sada jednog broja. Moram reći da je u pitanju ono što je do sad nama kao informacija stigla, u pitanju su dva proizvoda, Kinder Choco Bons White i Kinder Choco Bons, različitih gramatura od 46 do 200 grama, u 14 lotova. Ono što je važno reći da inspektori su prilikom posjete kako distributiraju, tako i trgovačkim lancima i svim prodajnim objektima, upozorili, znači tamo gdje smo zatekli te proizvode, mi smo naložili povlačenje, jasno odvajanje, stavljanje u centralni magazin i sa jasnom oznakom da se to vraća dobavljaču, pošto je Ferrero izrazio želju da
sve te proizvode povuče i uništi u centralnom skladištu uvoznika koje se nalazi van Republike Srpske. Tako da mi nećemo se protiviti toj njihovoj odluci, s tim što ćemo, mi vršimo evidentiranje svih tih proizvoda i lotova. Ono što je indikativno, to je da sve ovo nije pokrenulo se na osnovu informacije koja je stigla iz Ferrera, nego je ovo rezultat jedne istrage koja je pokrenuta u Velikoj Britaniji i 4 zemlje Evropske unije nakon identifikovanog trovanja djece, odnosno infekcije, gdje se utvrdilo da je veoma mogući izvor infekcije u kinder proizvodima, odnosno da je u pitanju fabrika u Arlonu u Belgiji. I sad Ferrero povlači te proizvode, navodno on to deklarišu kao dobrovoljno povlačenje. Međutim, belgijske vlasti su ukinule licencu, zabranile rad tom objektu. Mora se biti otvoren i reći da su oni na veoma ružan način zloupotrijebili povjerenje svih evropskih i može se reći svjetskih, obzirom da svjetska kompanija, svjetski brend, zloupotrijebili su povjerenje tako što su oni imali informaciju već u decembru mjesecu da imaju incident i ćutali su. Tako, upravo iz tog razloga, ovo je samo prva reakcija. Ja vjerujem da ovo nije kraj. Ja vjerujem da će se nastaviti povlačenje tih proizvoda. Mislim da će kompletna proizvodnja, u skladu s onim što se dešava sad trenutno u Americi, oni su kompletnu proizvodnju koja je locirana u toj fabrici proširili obuhvat povlačenja proizvoda, tako da mi ćemo pratiti, naravno, Agencija za bezbjednost hrane u skladu sa svojim nadležnostima, primi informaciju, proslijedi nama, a mi postupamo po svim tim informacijama. Mi smo prva dva dana djelovali preventivno. Svi su upozoreni da ćemo od danas, od jutros, inspektori idu sa prekršajnim mjerama. Ukoliko se nađe bilo kakav proizvod koji je označen kao nebezbjedan lot u prometu. Tako da ja očekujem da ćemo mi vrlo brzo završiti, obzirom da kad se tako pristupi poslu, onda se vrlo brzo i završi posao. Jer zaista se nameće pitanje, evo i ja sam tokom vikenda, sada malo privatizujem, na policama u tržnim centrima nailazila na šokobons i na proizvode. I u onom saopštenju prvobitnom o povlačenju stoje koji su serijski brojevi tih proizvoda koji su povučeni, odnosno oni koji su bezbjedni. I sad se onda nameće pitanje, pa sad jel treba kupac da tamo okreće pa čitate serijske brojeve. Može li da ima povjerenja u distributera, u prodavca? Znate kako, svak nosi odgovornost u lancu za sebe. Mi u principu ukazujemo povjerenje, ali isto tako i sami provjeravamo. Tako da ta informacija koju smo mi proslijedili svim subjektima u poslovanju s hranom u Republici Srpskoj, ona je išla u najboljoj namjeri, s tim što mi nećemo imati, pardona, naravno nećemo uopšte imati. Kad kažete nećete imati... Mi ukazujemo povjerenje, međutim, bez obzira na sve, mi provjeravamo sve. Uh-huh. I šta kažete, nećete imati pardona? Ne, kolike apsolutno, su kazne? Da vam šta, kažem, šta u takvim situacijama? Zavisi od oblika organizacije subjekta u poslovanju s hranom. Kazne su od za preduzetničku radnju 1000 maraka do puno većih kazni koje su predviđene za pravna lica koja se bave distribucijom od 2 do 10.000. E, dobro. Ono što mene zanima također, gospodine Dojčinoviću, jeste šta kada se utvrdi povezanost salmonele sa konzumacijom čokolade, evo što se desilo, odnosno što se sad istražuje zapravo u zemljama Evropske unije. Koji su u tom slučaju mehanizmi agencije, odnosno države, prema proizvođaču i distributeru? U slučaju da se utvrdi, recimo u ovom slučaju ta salmonela, agencija dobija samo informaciju da je utvrđeno i šalje tu informaciju, upozorava naravno javnost i ostale inspekcijske organe i kroz ovu rasmrežu o kojoj smo pričali. Međutim, agencija nema drugu vrstu nadležnosti koja ta nadležnost isključivo na entitetskom nivou. Znači, agencija nema sad nadležnost da postupa prema, recimo, određenom proizvođaču ili da sada nekog da provodi nekakve mjere. To je, znači, isključivo u nadležnosti inspektorata. Kojom ocjenom sad možemo da ocjenimo, ako mogu uopšte tako da formulišem, pitanje je da ocjenimo bezbjednost hrane u BiH? Pa, teško je sad nekom numeričkom ocjenom tu ocijeniti, ali Agencija za bezbjednost hrane prikuplja
laboratorijski izvještaj, znači ispitne laboratorije šalju rezultate svojih analiza. Od tih analiza se pravi godišnji izvještaj o stanju bezbjednosti hrane u Bosni i Hercegovini. I po ovim rezultatima koji mi dobijamo, krećemo se u okviru nekog evropskog prosjeka, tako da možemo reći da je to, da smo na nivo je zadovoljavajući. Na zadovoljavajućem nivou je ta bezbjednost. Vi ste, gospodine Cijanoviću, malo čas rekli otprilike šta se dešava, šta će se desiti sa tom robom, odnosno ovim proizvodima koji se povuku, da će biti uništeni. Da li je to inače praksa? Evo, relativno skoro je Republička fitosanitarna inspekcija zabranila uvoz 20.000 kilograma, ako se ne varam, naranđi iz Grčke. Da. Šta se dešava sa voćem, povrćem, sjemenskim materijalom? U slučaju kada se tretiraju uvozne pošiljke, one imaju sasvim drugi protokol. Uvozna pošiljka koja je uzorkovana, njoj je zabranjen promet bez obzira na vrstu hrane, da li je to upakovana hrana, da li je to rinfuza, neka pošiljka naranči ili bilo čega. Njoj je zabranjen promet do momenta dobijanja izveštaja o laboratorijskoj analizi. Na kraju se postupa u skladu sa rezultatima. Koliko su rezultati neuredni, koliko se konstatuje da pošiljka ne zadovoljava uslove za uvoz, onda se ostavlja uvozniku na izbor da li će pošiljku da vrati dobavljaču ili će da se izvrši uništavanje pošiljke u Bosni i Hercegovini. Znači, to je stvar uvoznika. Postoji i treća opcija koja je u zadnje vrijeme dosta česta. Dolazimo u situaciju da je velika kriza na tržištu vezana za stočnu hranu i da imamo određeno prisustvo, u nekim slučajima imamo prisustvo mikotoksina, odnosno aflatoksina B1. I onda pošiljke koje su namijenjene za, na primjer, za ishranu muznih grla, se zabranjuju za promet u tom smislu, dozvoljava se korištenje tih pošiljki u skladu sa propisima koji vrijede svugdje, znači ne samo u Bosni i Hercegovini, nego to su evropski propisi, evropske tablice. Dozvoljavaju se za ishranu, recimo, tovnih grla. Tako da nekada je dozvoljena prenamjena pošiljke, a to su veoma rijetki slučajevi i to se strogo radi u prisustvu i pod nadzorom inspektora nadležnih, tako da uglavnom su u pitanju zabrane uvoza pošiljke veoma je rijetka prenamjena. A u slučaju unutrašnjih nepravilnosti, kao što je ovako nešto, u zavisnosti od situacije, recimo, veoma često se desi da inspektor, jedna od kategorija nebezbjedne hrane je i rok trajanja. Kad inspektor zatekne rok istekao za hranu, onda se nekad, koliko dozvoljavaju uslovi, na licu mjesta se izvrši uništavanje takve hrane ili se nalaže, odnosno naređuje se deponovanje te hrane na javne deponije, odnosno na uništenje u tom smislu. Tako da sve zavisi od situacije. U svakom slučaju, ta hrana ne može ići dalje u bilo kakav promet, ona se uništava na propisan način. Dobro, vama hvala na gostovanju. Nadam se da smo ovih 15 minuta zaista rekli ono najvažnije, razjasnili sve moguće nedoumice. Dakle, da još jednom ponovimo, vaši inspektori i danas izlaze na teren i nećete imati pardona. Oni neće uopšte samo danas izlaziti na teren, on će kontinuirano izlaziti na teren dok se ne utvrdi informacija da je sav nebezbjedni paket tog proizvoda bezbjedno sklonjen. Tako da mi nećemo zaustavljati se dok se ne završi posao. Hvala vam. Hvala vam mnogo. Javnost očekuje informacije od vas. Naravno.